Projekat Dance for Life, igre za život, pokrenuti u cilju borbe protiv SIDE i sprovodi se u našoj, ali i u preko 30 zemalja sveta. U njima će 27. novembra koreografijama mladih povezanih preko satelita na simboličan način biti izražena borba protiv HIV-a. Ideja ovog projekta je edukacija mladih na savremeni njima blizak način poput vršnjačke edukacije, muzike, plesa, ritma. Namera je da oni pozitivnim stavovima kao i borbom protiv diskriminacije obolelih od HIV-a menjaju svoje okruženje. Projekat Dance for Life, igre za život, sprovodi se kako u našoj, tako i u više od 30 zemalja u svetu. U njima će 27. novembra biti organizovana značajna manifestacija kao doprinos mladih u borbi protiv SIDE. Jedna od glavnih aktivnosti zbog koje smo ovdje jeste taj 27. novembar, koje je kao jedno veliko globalno povezivanje predstavljeno da 500 mladih iz Jagodine i još 2500 mladih iz Srbije ide za Beograd u jednoj velikoj areni gdje će biti povezani sa još 50.000 mladih preko satelita i igraće za život. I povodom obeležavanja 1. decembra Svetskog dana borbe protiv SIDE biće organizovane brojne aktivnosti. Naši vršnjački edukatori vršit će edukacije po osnovnim i srednjim školama. Naravno, tu ide deljenje materijala kao što su kondomi, nalepnice, majice. Tako sve u cilju promovisanja uopšte Dance for Life projekta kao i podizanja svesti o globalnom problemu, to jest HIV-u. Projekat Dance for Life, igre za život u Jagodini sprovodi Omladinski kreativni centar, a podržava ga veliki broj mladih. Dance for Life projekat je imao cilj da na jedan kreativan način animira mlade da se uključe. Znači, vršnjački edukatori, ples, muzika, ritam, sve to više privlači mlade nego suvoparno gradivo i čitanje. Tako da stvarno imamo dobar odaziv, imamo puno vršnjačkih edukatora i puno agenata promjene, što je veoma dobro. Kako je najavljeno, kampanja Pobedi HIV realizuje se od 15. novembra do 15. decembra. Sprovešće se niz aktivnosti sa ciljem podizanja svesti o Dance for Life projektu i HIV problemu.